Kombinat aluminijuma dobio je novi rok za početak vraćanja struje koju je nelegalno trošio sa Evropske energetske mreže od 22. februara do 23. maja. Zbog složenosti usaglašavanja kompenzacionog programa od strane radne grupe koju sačinjavaju predstavnik crnogorskog elektroprenosnog sistema Elektromreže Srbije i švajcarskog operatora prenosa, pomiren je rok vraćanja električne energije koja je preuzeta iz Evropske interkonekcije od strane KAP-a za srijedu 12. jun do 14. časova. Iz elektroprenosa objašnjavaju da je procedura vraćanja nelegalno potrošene struje krajnje jednostavna. KAP neka nabavi novac, neka otkupi struju pa ćemo je vratiti. Prva rata za struju iznosi 750.000 eura, koliko KAP ima u državnom trezoru od povraćaja poreza na dodatu vrijednost. Međutim, da bi KAP po preporuci vlade tim novcem platio struju, neophodna je saglasnost ruskog vlasnika kombinata. Oni se, međutim, danas nisu oglašavali. Inače, taj novac je bio namijenjen za isplatu otpremnina za 55 radnika koji su proglašeni tehnološkim viškom. Sindikat i vlast ne vide ništa loše što će novcem od otpremnina biti plaćena struja, dok je to za opoziciju neprihvatljivo. Mislim da je dobra orijentacija da se tim sredstvima plati potrošena električna energija, na taj način se kombinat aluminijum omogućuje neophodni uslov za dalje funkcionisanje. Nisam naišao u istočnoj centralnoj Europi na slučaj da jedna privatna kompanija ucjenjuje, reketira čitavu jednu državu i dovodi jedan bezizlazan položaj. U međuvremenu javnost je uzburkala izjava premijera Mila Đukanovića da vlada neće poštovati zaključke Skupštine o KAP-u jer ne predviđaju kako da se bez nadoknade raskine ugovor sa CEAK-om, a predstavljaju, kako je ocijenio, ugrožavanje ustavnih nadležnosti vlade. U reagovanju SDP je poručila da vlada nema šta da preispituje zaključke parlamenta, već treba da ih realizuje jer u suprotnom krši ustavnu podjelu vlasti. Iz SNP-a su ponovili da će pokrenuti pitanje povjerenja vladi ukoliko do 31. jula ne ispuni zaključke Skupštine. U DF-u kažu da je Đukanovićeva poruka očekivana. Mislim da je to vrlo oštra poruka Krivokapiću, da više ne želi da toleriše njegovo izigravanje opozicije, a ostajanje u koaliciji i dovođenje Demokratske partije socijalista u jednu veoma nezgodnu poziciju. U DPS-u i dalje tvrde da su zaključci vlade bolji nego skupštinski. Objašnjavaju zašto su onda glasali za njih. Mi smo glasali za zaključke zato što je naš osnovni prioritet bio da kombinat aluminija mora da opstane i da nismo glasali za te zaključke. Kombinat aluminija bi se našao u veoma teškoj situaciji, to znači da bi bio u prilici da se gasi proizvodnja. Ukoliko do srijede kombinat ne obezbijedi novac za struju, fabrika će prema ranim najavama iz elektroprenosa biti isključena sa mreže.